Banke su od sada dužne da vam prilikom sklapanja ugovora jasno navedu sve podatke o troškovima koje snosite, kao i da posebno istaknu kamatnu stopu. U Narodnoj banci uveravaju da će novi zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga obezbediti korisnicima fair odnos sa poslovnim bankama. Banka jeste u obavezi da potencijalnom korisniku nekog od svog proizvoda prezentira tačne uslove, odnosno da da ponudu sa svim elementima potencijalnog aranžmana. Isti taj zakon ostavlja 14 dana vremena potencijalnom korisniku, odnosno klijentu banke, da donese konačnu odluku da li će ponuđeni aranžman sa svim definisanim uslovima prihvatiti ili ne. Međutim, u Udruženju za zaštitu potrošača Vojvodine kažu da nikome unapred ne treba ukazati bezuslovno poverenje. Mi smo lepo rekli, potrošači obazrivo sa aneksima koje vam banka nudi. Iz prostog razloga što ako ste vi prvi put ugovarali kamatu 5%, a umeđu vremenu svih ovih godina unazad dešavala se samovolja banke, pa je banka menjala kamatnu stopu, pa je to otišlo na 10 ili 12%, a sad vam kao nude po 9%. Nemojte to potpisivati, jer vaša prva kamata je bila 5%. Vi imate pravo da tražite i zahtevate kamatu koju ste ugovorili. I Novosađani smatraju da sa bankama treba biti oprezan. Uglavnom od nekih prijatelja sam čuo loše iskustvo. Gledam da sa bankom imam što manje posla, koristim neke kartice. Da niste imali negativnih iskustava sa bankom? Pa ne, ali sam oprezna. Jedna od važnijih novina novog zakona je da više neće biti diskriminacije prema starijim klijentima, kao što je do sada bio slučaj tako što su banke limitirale gornju starosnu granicu. Sve banke koje se ogluše o nov zakon plaćat će novčane kazne u iznosu od 500 do 800 hiljada dinara.